Iz poslednjeg, kao i ranijih izveštaja, kako Evropske komisije, tako i renomiranih međunarodnih organizacija i instituta poput Freedom House-a i Transparency International-a, jasno je da novu vladu čeka veoma težak posao, jer su Crna Gora i do sada bila prepoznata kao lažna demokratija ili ono što nazivamo, po znacima navoda, naravno, hibridnim režimom, partijska država sa ogromnom korupcijom, organizovanim kriminalom, nereformisanim sudstvom, krhkom ekonomijom, zavisnom od turizma, ogromnim socijalnim razlikama. Stoga je jasno da budući napredak u pregovorima sa EU direktno zavisi od sprovođenja reformi u oblasti vladavine prava, to jest ispunjenje jasno definisanih kriterijuma u poglavljima 23 i 24, koje je dosadašnja vlada prilično ignorisala. Nezavisnost, profesionalizam, efikasnost i odgovornost našeg pravosuđa takođe su vrlo problematični. Veoma je opasno za cijelo društvo, za sudski sistem, kao i za častan sudijski poziv, to što se najvišim sudskim i tužilačkim organima rukovodi na nelegitiman, pa i na nelegalan način. Sudski savjet je propustio da konstatuje prestanak funkcije predsjedniku Vrhovnog suda. Slično stanje vlada Ustavnom sudu. U prethodnom periodu sudski savjet je donio odluku o ponovnom izboru nakon isteka maksimalno dva mandata sedmoro predsjednika sudova, uključujući predsjednika Vrhovnog suda. Mandat Vrhovnog državnog tužilaštva istekao prije godinu dana i njegov naslednik još nije izabran. Sa druge strane, sada već bivši saziv Skupštine nije uspio da obezbijedi ni dvije trećine, ni tri petine većinu za važno imenovanje u pravosudnom sistemu, što je dovelo do toga da se ključne funkcije obavljaju u VD stanju i tako otvori prostor za zloupotrebu. U oblasti političke korupcije nije bilo napretku u aferi Snimak, u aferi Koverta dvije osobe su optužene. Obje pomenute afere zahtijevaju vjerodostojno, nezavisno i efikasno institucionalno postupanje. Korupcija je i dalje široko rasprostranjena u mnogim oblastima, što predstavlja veliku prepreku na putu ekonomskog razvoja i izaziva ozbiljnu zabrinutost Evropske unije. Mora postojati jaka politička volja da se ovo riješi. Ovo uključuje i krivičnu odgovornost visokih funkcionera u slučaju koruptivnih radnji. Agencija za borbu protiv korupcije još uvijek ima probleme sa nezavisnošću, određivanjem prioriteta, selektivnim pristupom i kvalitetom odluka.